Kod djece školskog uzrasta veoma je važno raditi vježbe za prevenciju lošeg držanja i prevenciju deformiteta. Te vježbe trebaju da sadrže stimulaciju razvoja ravnoteže i balansa, razvoja snage i jačine mišića, kao i prevenciju modernih bolesti današnjice kao što su pretilost. Tri, četiri, sad. Hajmo desna noga. Vratimo. Lijeva noga. Vrati. Desna noga. Vrati. Lijeva. Vrati. Desna. Vrati. Lijeva. Bravo. Desna. Bravo. Lijeva. To. Desna. Lijeva. Desna. Lijeva. Desna. Lijeva. Desna. Lijeva. Desna. Lijeva. Jedan. Desna. Pravo. Tri. Četiri. Sad. Ajmo u desno. Jedan. I vrati. Lijevo. Bravo. Desno. Bravo. Lijevo. Desno. Lijevo. Desno. Lijevo. Desno. Lijevo. Desno. Malo sporije. Lijevo. Desno. Lijevo. Desno. Još jedan. Bravo. Odlično, ruke proti. Desna. Lijeva. Desna. Lijeva. Pogled pravo. Desna. Lijeva. Desna. Lijeva. Paziti na disanje. Lijeva. Desna. Lijeva. Desna. Lijeva. Desna ruka. Lijeva ruka. Desna ruka. Lijeva ruka. Desna ruka. Lijeva ruka. Desna ruka. Lijeva ruka. Dobro. Naprijed. Nazad. Naprijed. Nazad. Naprijed. Nazad. Naprijed. Nazad. Naprijed. Nazad. Naprijed. Nazad. Skok naprijed. Skok nazad. Skok naprijed. Skok nazad. Skok naprijed. Skok nazad. Skok naprijed. Skok nazad. Skok naprijed. I skok nazad. Skok naprijed. Skok nazad. Dovoljno. Za sve specifične programe vježbi, to jest vježbi koje su vezane za određene poteškoće u pravilnom razvoju i razvoju, rastu i razvoju djece, konsultujte se sa stručnim timom Centra za promociju i unapređenje zdravlja generacija.